Crna Gora je donedavno bila zemlja u kojoj su trudnice koje su inficirane koronavirusom imale uglavnom blaže simptome. Ipak smrtni slučaj 38-godišnje porodilje koji se dogodio prošle sedmice trebalo bi da bude opomena za sve i pocijetnik. Da buduće majke, njihove porodice moraju posebno voditi računa da se ne inficiraju, jer se zdravstveno stanje može iskomplikovati pogotovo u drugom trimestru trudnoće. Mi smo imali oko 50 porođaja trudnica, za koje smo pouzdano znali da su korona pozitivne. Oko 40 trudnica je ležalo na našim klinikama, znači na našem odeljenju patologije trudnoće. U našoj COVID ambulanti koju imamo za pregled trudnica je pregledano preko 100 pacijenkinja. Trenutno u kliničkom centru, kaže Vukčević, nema pozitivnih trudnica ni porodilja. Zahtijevamo da to budu, da nam se pacijenke jave, već kad je ta neka druga faza porođa, znači kad su već, kad će kraće vremena da provedu kod nas, Znači, tada ih primamo na kliniku. Ukoliko se zna da pacijenkinja je pozitivna na koronu, onda se ona, prosto je taj njen epidemiološki put samo usklađen tako da ne remeti sigurnost ostalih pacijenata na našoj klinici. Naše porodilište funkcioniše tako da uz jedan upit direktoru kuće i uz negativan PCR test može partner, odnosno suprug, da bude prisutan. Ljekari, tehničari nose zaštitnu medicinsku opremu pa pacijentkinje mogu da izaberu da li će nositi masku tokom porođaja. Majke su od samog porođaja sa djetetom i preporučuje se dojenje. Mi zaista se sada trudimo da nam pacijenkinje što kraće se zadržavaju na našoj klinici. Naravno, ukoliko to medicinski razlozi njihovo stanje dozvoljava, znači da nakon prirodnog porođaja majka bude 24 sata na našoj klinici, a onda otpuštena sa bebom u dobrom opštem stanju, a nakon operativnog dovršetka porođaja, to je otprilike tri dana. Kada je u pitanju vakcinacija, Vukčević podsjeća da su preporuke svjetskih stručnjaka da se i trudnice vakcinišu. Predlaže da se ukoliko imaju dilemu, posavjetuju sa ljekarima, pogotovo one koje su u riziku od teških respiratornih infekcija.